Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinje žurnal. Slušamo vijesti dana. Do kraja godine stiže 29 miliona eura iz evropskih fondova, najavio predsjednik vlade Milojko Spajić. Strah od izmjena zakona o državljanstvu je neosnovana, poručuju iz Koalicije za budućnost Crne Gore. Počeo treći senior fest, sa glavnog trga poručeno. Starijima ljubav i poštovanje. Treći vezani poraz fudbalera Crne Gore u Ligi nacija. Sjutra sunčano sa povremenim naoblačenjem, temperatura do 22 stepena. Koalicija za budućnost Crne Gore najavila je otvaranje dijaloga o izmjenama i dopunama Zakona o državljanstvu u Skupštini. Dvojno državljanstvo ili Zakon o državljanstvu često je tačka sporenja u Crnoj Gori. Protivnici izmjena smatraju da bi se izmjenama zakona otvorio put ka izbornom inženjeringu, dok pobornici smatraju da su uskraćena osnovna ljudska prava. Ipak, naši sagovornici smatraju da se uz otvaranje konstruktivnog dijaloga i usklađivanja sa standardima Evropske unije može naći rješenje za sve. Crna Gora ima jedan od najrestriktivnijih zakona o dvojnom državljanstvu, saopštio je predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević, najavljujući da će otvoriti dijalog koji se odnosi na izmjene i dopune zakona o državljanstvu. Poručio je da je cilj da se omogući svima onima koji imaju državljanstvo neke druge zemlje, a rođeni su u Crnoj Gori ili su im roditelji Crne Gore, da ostvare pravo na crnogorsko državljanstvo. Zakon ovako restriktivno napisan za vrijeme Ranka Krivokapića i Mile Đukanovića odredio da, bez obzira što smo i moja supruga i ja crnogorski državljani, moje dijete samo zato što je rođeno u Srbiji i što moja supruga osim crnogorskog ima i srpsko državljanstvo i nema crnogorsku ličnu kartu i pasoš, moj sin ne može da dobije crnogorsko državljanstvo. Objasnili su mi da ga može dobiti isključivo ako se odrekne srpskog državljanstva. Zašto bi se neki Albanac koji živi u Njujorku i njegova porodica živi u Njujorku odricao državljanstva Amerike koje je teško dobio, da bi dobio državljanstvo Crne Gore koje želi? Prema procjenama nekoliko stotina hiljada građana moglo bi da ostvari pravo na to. Najveći je problem što oni koji žive u Crnoj Gori, a nisu ostvarili pravo na državljanstvo prema zakonu, trpe u svakodnevnom životu, smatra urednik Pobjede Nenad Zečević. A sa druge strane postoji, rekao bih, opravdana bojaznost da bi dodjeljivanje tih dvojnih, odnosno državljanstava, moglo da promijeni biračku sliku Crne Gore. Tako da, po mom mišljenju, treba ići u pravcu da se ipak izađe dijelu naših građana u susret da dobiju državljanstvo, ali ako već glasaju u Srbiji, da im se to pravo ne dozvoli u Crnoj Gori. Građani ne bi trebalo da se plaše da će doći do povećanog broja u biračkom spisku koji je ionako glomazan, smatra novina Radrije Đorđe Savović. I mislim da država treba da im izađe u susret i da svi oni dobiju pasoš Crne Gore, ali kažem, to ne znači automatski da oni mogu da uđu u birački spisak, jer zakon o biračkom izboru odbornika i poslanika je priliko rigorozan i postoje jasna pravila koja postoje da bi neko mogao da se nađe u biračkom spisku. Zakon u biračkom spisku je jasan, zna se da rezidencijalni uslov koliko treba godina da se bude prijavljen boravak da bi neko mogao da glasa. I Crna Gora ima tu vrlo restriktivan stav. Koalicija za budućnost Crne Gore je naručila izradu studije koja se bavi ovim problemom na kojoj radi stručna služba Skupštine. Studija je pokazala da je Crna Gora jedna od najusamljenijih država sa ovako restriktivnim zakonom o državljanstvu. Predsjednik vlade Milojko Spajić poručio je da je Crnoj Gori dostupno više od 380 miliona eura dodatnog novca iz fondova Evropske unije, a prvih 29 miliona stiže do kraja godine. Premijer je na društvenoj mreži X napisao i da je ovo potvrda kvaliteta reformi koje sprovodi 44. vlada kako bi građani što prije dostigli evropske standarde. On se je zahvalio svim članicama Evropske unije koje su podržale crnogorsku reformsku agendu za plan rasta za Zapadni Balkan, koju je vlada usvojila krajem septembra.
Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede iniciraće ponovo pokretanje rada gradskog preduzeća Plodovi nakon formiranja vlasti u Podgorici. Resorni ministar Vladimir Joković kaže da je ovo preduzeće, koje trenutno samo iznajmljuje svoje skladišne kapacitete, ne služi svrsi, odnosno poljoprivrednim proizvođačima. Većinski vlasnik AD Plodova je glavni grad, a u vlasničkoj strukturi su Ministarstvo poljoprivrede i Udruženje poljoprivrednika Zete i Malesije. Iako je formirano sa ciljem da se bavi otkupom poljoprivredne proizvodnje na području glavnog grada, dok su u njegovom sastavu bile i gradske opštine Golubovci i Tuzi, AD Plodovi godinama unazad ne služe toj svrsi. Iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i ranije su najavljivali da će pokrenuti pitanje odgovornosti, budući da je ovo preduzeće, čiji je većinski vlasnik glavni grad, trebalo da bude pomoć proizvođačima, a ne da se bavi iznajmljivanjem poslovnog prostora. Resorni ministar najavljuje da će po formiranju vlasti u Podgorici pokrenuti ovo pitanje. Apelovaću na glavni grad kad se formira nova struktura vlasti u gradu i preko vlade da nađemo najbolje rešenje da se taj veoma važan objekat u koji je uloženo mnogo sredstava, koji je trebao da služi onoj namjeni koja je neophodna za poljoprivredne proizvođače, da se privede namjeni kako bi oni mogli čuvati svoje proizvode i prodavati ih po boljim cijenama. I ljeto su se proizvođači Zete i Tuzi žalili da Plodovi uopšte ne rade svoj posao, iako formalno pravno postoje i imaju hladnjaču velikih kapaciteta u Matagužima koja bi mogla biti od koristi za otkup i čuvanje viškova. Sad niko valjda tamo nema u AD Plodovima u toj hladnjači u Matagužima. Vlasnička struktura je 24%, mislim da ima Ministarstvo poljoprivrede, da Udruženje poljoprivrednika Zete i Malesije ima isto tako nekih 20% i preko 50, 52, 53, 54% ima glavni grad Podgorica. Podgorica to sad nije izdato, do sada izdavato i od toga su primali plate oni koji su upravljali time, ništa se nije investiralo i to je tako stojalo. Paradajz, krastavci, mladi krompir, ali i ostali proizvodi sa domaćih njiva koji u sezoni prispijevaju u većoj mjeri od one za tržište potrebne, trebalo bi da imaju hladnjaču koja bi im produžila rok. Ali ona u Matagužima je za domaće proizvođače ovog ljeta bila pod katancima. Resorni ministar kaže da će se založiti da ovo pitanje bude riješeno prije sljedeće poljoprivredne sezone. Dok Srbija i Hrvatska planiraju ponovo uvođenje obaveznog vojnog roka u različitim formama, u Crnoj Gori to pitanje još nije dobilo širu pažnju. Iako je vojni rok u Crnoj Gori ukinut 2006. godine, raste interesovanje dijela građana o mogućnosti njegovog povratka. Nekad u prošlosti, za vrijeme Jugoslavije, bilo je čas ići u vojsku i sramota je to bilo koji nijesu to činjeli. Takav stav je, nažalost, promijenjen početkom 21. vijeka. Vojna obuka nekada je bila ključan dio odrastanja. Transformacija vojske Crne Gore nakon referenduma i prijema u NATO donijela je nove standarde, ali potreba za vojnim rokom i dalje ostaje iz više razloga. Obavezno služenje, ističe Bajović, ne bi predstavljalo militarizaciju društva, već doprinos jačanju omladine i same države. Mislim da u generaciji mladih nesigurnih ljudi koji žive u vrlo burnom i nesigurnom trenutku, vojska može samo da doprinese poboljšanju njihovog mentalnog stanja i ojačati njihov karakter i ubrzati formiranje njihovih ličnosti. Što se i pokazalo u praksi, posebno od vremena ukidanja. Kod nas je ukinut vojni rok 2006. godine, ja mislim da je to bilo u avgustu mjesecu, i da ove nove generacije faktički po određenim pitanjima dosta, po znacima navoda, lutaju u nekom opredeljenju. Svaka odluka o vraćanju vojnog roka zahtijevala bi ozbiljnu analizu i širok društveni konsenzus. Financijski aspekt, vremensko trajanje, kriterijum regrutovanja, smještajni kapaciteti samo su neki od faktora kojima bi ozbiljno trebalo pristupiti kako se ne bi donosila ad hoc rješenja određenih pitanja. Postavlja se pitanje o osposobljenost centara za tu obuku po vidovima i rodovima, mogućnosti smještajnih kapaciteta, oblačenje, ishrana vojnike za vojnike po NATO standardi. Ne možete vi kao u prethodnoj Jugoslaviji strpati 50 vojnika u jednu spavonu. Tu trebaju da budu stručne analize, realne analize,
usvajanje zakonskih normi, a za sve je potrebno određeno vrijeme uvažavajući i mišljenje građana. A građani su uglavnom saglasni da je uvođenje vojnog roka potrebno našem društvu, posebno radi disciplinovanja mladih ljudi. Mislim da jeste, iskreno mislim da jeste, ali sad je to pitanje sad da li postoji mogućnost da će se to više ikad i realizovati, to je sad pitanje. Ja prvi žalim što nisam išao u vojsku, bila je ta varijanta kad je bilo taman tad ukidanje i onda... Ali mislim da ovoj generaciji, današnjim generacijama, današnjoj omladini izuzetno potrebno, jer mislim da ovo nije, živimo u svijetu u kojem nije sve kako treba. Svakako da je vojska potrebna mladima da prođu kroz disciplinu, ali ne pod okriljem NATO, nego naše patriotske države. Jer... Smatram da je potrebno Crnoj Gori da se uvede vojni rok, prvenstveno zbog mladih koji su previše isfeminizirani, ne umiju da... čak ni raspreme krevet ujutru kad ustanu zbog mnogih drugih stvari i da bi ih to dodatno pripremilo za život. Tako da potpuno se slažem s uvođenjem vojnog roka u Crnoj Gori. Pa ne vjerujem. Ja ne mislim da je potrebno uopšte. Zato što smo mi mala država i onda stvarno malo, ne znam, po mom mišljenju, nepotrebno mi. Mislim da bi u nekom obliku trebalo vratiti vojni rok, ali ne onako kako smo ga mi služili, nego apsolutno drugačije, apsolutno recimo iz kuće moguće onda kroz neku obuku, a i neke akcije i nekakva jedinstvena, neko jedinstvo njihovo koje bi ih i uputilo na vještine, a upravo i donosilo neki kvalitetan odrastanje generacije. Bajović zaključuje da vraćanje vojnog roka nije nešto što bi moglo brzo da se desi, već ističe da je to tema koja traži vrijeme, ozbiljnost i konsenzus. Dodaje i da bi minimum sprovođenja vojne obuke trebalo da bude 3 mjeseca. Ministar Dragan Krapović podržava ovu mogućnost i ne isključuje da će Crna Gora razmotriti ovo pitanje. Načelnik generalštaba vojske Crne Gore Zoran Lazarević podnio je Osnovnom sudu u Podgorici tužbu protiv ministra odbrane Dragana Krapovića. Kako prenosi Antena M, Lazarević je Krapovića tužio zbog diskriminacije. Krapović je dostavio Savjetu za odbranu i bezbjednost predlog o smjeni Lazarevića zbog procjene da je potrebna smjena generacija i podmlađivanje oficirskog kadra, a predsjednik Jakov Milatović poručio je da nije saglasan sa odlukom i da neće dozvoliti politizaciju vojske. Slijede i ostale vijesti. Viši sud produžio je pritvor bivšem glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću i bivšem visokom policijskom funkcioneru Zoranu Lazoviću, prenose mediji. Katniću je pritvor produžen zbog opasnosti od bjekstva i ponavljanja krivičnog djela, a Lazoviću zbog opasnosti od bjekstva i zbog naročito teškog izvršenja krivičnog djela. Predsjednik države Jakov Milatović potpisao je zakon o razvojnoj banci koji je Skupština usvojila nakon što je vraćen na ponovno odlučivanje, ali je ponovo upozorio na brojne pravne i institucionalne nedosljednosti u ovom zakonskom aktu. Uprkos stavu delegacije Europske unije da je ponovno razmatranje zakona prilika za Skupštinu da osigura njegovu punu usaglašenost sa europskom pravnom tekovinom, parlament je opet usvojio taj akt u neizmijenjenom obliku, saopšteno je iz Milatovićevog kabineta. Ronioci službe zaštite i spašavanja Nikšić pronašli su drugo tijelo za kojim se juče tragalo u jednom od kanala u tom gradu, kazao je za portal RTCG načelnik službe Slavko Tadić. Juče je u tom kanalu pronađeno tijelo djevojčice od 14 godina. Na tom mjestu pronađeno je i vozilo Audi plužinskih registarskih oznaka. U Tivtu trenutno boravi 3,5 hiljada turista, što je 15% više u poređenju s prošlom godinom, saopšteno iz lokalne turističke organizacije prenosi Radio Tivat. Prema podacima turističke organizacije, to je u poređenju sa 2019. godinom 72% više. Od ukupnog broja gostiju 3,44 hiljade su stranci, dok je domaćih 72. Hotelski smještaj odabralo je 811 gostiju,
od kojih su 740 stranci. Do kraja žurnala gledamo. Tanka linija između samoodbrane i prekršaja. Istražujemo da li je potrebna izmjena zakona. Didier Dinar, novi selektor rukometaša Crne Gore. Na Trgu nezavisnosti u glavnom gradu obilježen je početak trećeg po redu Senior Festa posvećen sugrađanima treće dobi. Festival je otvorila organizatorka manifestacije Vesna Radojević, koja je naglasila da je obaveza pojedinca, ali i društva, da najstarijima svakodnevno pružamo ljubav i ukazujemo poštovanje. Treći po redu Senior Fest svečano je otvoren u 11 časova na trgu u centru grada, a velikom broju starijih sugrađana obratila se predsjednica Skupštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović, saopštivši da ova manifestacija slavi život i potrebu da društvo u Crnoj Gori vrijedno je starije i da cijeni njihov doprinos i njihovu mudrost. Želim da znate da imam iskreno divljenje prema svim seniorima i seniorkama koji su danas ovdje, kako zbog samopouzdanja kojim zračite, tako zbog vašeg ukupnog stava prema životu u kojem se ogleda veselost i uživanje u običnim, malim, a zapravo tako velikim životnim radostima. Vjerujem da ste upravo vi najbolji primjer i uzor svojoj djeci, svojim unucima i unukama, ali i cijelom našem društvu. Organizator festivala Vesna Radojević uručila je nagrade onima koji su tokom godine dali najznačajniji doprinos i napor u brizi o starijima. Nagrade su podijeljene u tri kategorije, a u kategoriji pojedinca nagrađena je Jelena Šofranac, direktorica Doma starih Podgorica. Ispred sekretarijata za socijalno staranje nagradu je primila Aida Kolinović, dok je u kategoriji kompanije nagrađena Elektroprivreda Crne Gore. Iz organizacije poručili su da su imali neočekivano loš odziv institucija i podrške i da se u toj oblasti mora napredovati. Da prosto pozovemo državu, društvo, nas kao društvo, da istinski radimo na popravljanju položaja penzionera, na stvaranju uslova da oni mogu da vode jedan lijep i zdrav život. Pored starijih iz Podgorice, manifestaciji su prisustvovali i penzioneri iz Andrijevice koji tvrde da je ovo jako značajan događaj i da aktivni stil života može produžiti životni vijek. 100%, jer mnogo znači za psihu i za mozak druženje i grljenje i ljubljenje i ljubavi se dešavaju. Mogu da vam kažem da sam se rado odazvao pozivu za ove nas mlade. Tako da ne damo se, mi ima da vrijeme čini svoje, ali tu smo, na okupu smo. Znate šta, ja sam i prošle godine prisustvovala ovoj manifestaciji koja se održavala ovdje u parku. I ove godine sam ovdje i ja mislim da bi trebalo da bude program što bogatiji i da se svake godine normalno održava. Senior Fest je planiran kao dvodnevna organizacija. U subotu je organizovano takmičenje u modernom plesu u 18 sati i 30 minuta, nakon čega će na bini nastupati poznati podgorički pjevači. A u nedjelju, drugog dana manifestacije, u 19 časova počeće modna revija pod nazivom U slavu godina, modne kreatorke Seke Martinović, u kojoj će manekeni i manekenke biti članovi Doma starih u Podgorici. Manifestacija biće zatvorena koncertom Kids Pop Hora. Crnogorski zakoni nisu precizirali kako funkcioniše nužno odbrana ukoliko je pojedincu ugrožen život. Advokat Nemanja Stamatović navodi da je u određenim situacijama sporna upotreba vatrenog oružja, iako je osobi ugrožen život ili imovina. Preporuka je da se pozove policija, ali je pitanje da li će ta osoba dočekati da stignu, jer u većini slučajeva je nemoguće da budu u blizini. Neophodno je, smatra naš sagovornik, ublažiti zakon kada je riječ o djelima samoodbrane. U našem krivičnom zakonodavstvu tanka je granica utvrđivanja nužne odbrane i protivpravnog napada, tako da ako nam neko uđe u kuću, mi moramo sačekati da vidimo da li će ta osoba ugroziti naše tijelo ili nekog od ukućana prije nego što preduzmemo korake u samoodbrani, pojašnjava advokat Nemanja Stamatović. Ukoliko, na primjer, neko uđe u vaš stan, držeći hladno oružje, a vi upotrijebite vatreno oružje,
vi ste prekoračili, prekoračili granice nužne odbrane na način što ste upotrijebili oružje koje daje veću mogućnost da povrijedi dobro napadača. Znači, ako neko ugrozi našu imovinu, nas lično ili člana porodice, mi moramo pozvati policiju da nas zaštiti. A ako se policija ne nalazi ispred našeg mjesta stanovanja, što je izvjesno, onda se moramo braniti sami. U tom trenutku potrebno je da budemo svjesni situaciji i prilagodimo samoodbranu. Možda bi moglo da se prošire te granice, da se na malo bliži način odrede i sudovi, a i zakon, na koji način može napadnuto lice pružiti tu odbranu, a da poslije ima olakšavajuće okolnosti. Zakon u razvijenim zemljama u mnogome se razlikuje od našeg. U Sjedinjenim Američkim Državama privatna imovina i lična zaštita je na prvom mjestu. Tako da lice koje je ugroženo na taj način ima pravo samoodbrane, a da ne snosi nikakvu krivičnu odgovornost. Najžešći kritičar Kremlja i Vladimira Putina, Aleksej Navalni, u svojim memoarima otkrio je da je znao da će umrijeti u zatvoru. Magazin New Yorker je objavio odlomke njegove knjige, a u njima se navodi da ne želi da se odrekne svoje zemlje ili da je izda. Ako vam uvjerenja nešto znače, morate biti spremni da se zauzmete za njih i da se žrtvujete ako je potrebno, napisao je Navalni u svojoj knjizi Patriota. Umro je u zabačenom arktičkom zatvoru u februaru ove godine dok izdržavao 19-godišnju kaznu po nekoliko presuda, uključujući vođenje ekstremističke grupe. Za te presude rekao je da su politički motivisane. Slijede i ostale vijesti sa međunarodne scene. Izraelska agresija na pojas Gaze ne jenjava, čemu svjedoči napad na grad Džabalija i izbjeglički kamp u njegovoj blizini. Među žrtvama su 12 djece i žena, a za tijelima 14 osoba se još uvijek traga ispod ruševina. Kamp je pod striktnim pravilom da niko ne može napustiti njegove granice, a ofanziva napada na ovaj region pokrenuta je prije nedjelju dana u cilju sprečavanja ponovnog grupisanja Hamasa. Prema nezvaničnim podacima povrijeđen je i treći mirovni pregovarač između ove dvije države. Bivši predsjednik i ovogodišnji republikanski kandidat na predstojećim američkim izborima Donald Trump bit će štićen tokom predizborne kampanje od strane Pentagona po naređenju vršioca dužnosti Josepha Bidena. Na sajtu Bijele kuće objavljeno je da je predizborni štab kandidata Trumpa zatražio najveći nivo zaštite uz vojne avione zbog tenzija i mogućih pretnji od strane Irana. Vlasti u Brazilu počele su sa blokiranjem preko 2000 sajtova igara na sreću nakon što su njihove aktivnosti proglašene za nezakonite. A kockarstvo se u toj državi smatra kao ozbiljan oblik zavisnosti, posebno među loše stacioniranim kategorijama stanovništva. Predsjednik Brazila Luis Inácio Lula da Silva potpisao je u decembru 2023. godine zakon koji se tiče regulisanja i oporezovanja kompanija igara na sreću, a u 96 legalnih kompanija aktivno ostaje svega 210 sajtova za aktivno igranje. Fudbalska reprezentacija Crne Gore doživjela je treći poraz u isto toliko utakmica Lige nacija. Izabranici Roberta Prosinečkog izgubili su sinoć u Samsun od Turske 1-0, a gol odluke dao je Kahveći u 69. minutu. Domaćin je zasluženo stigao do cijelog plijena, a teži poraz naše selekcije spriječio odlični golman Igor Nikić. U finišu je debitovao i Milan Vukotić. Narednu priliku da prekinu negativan niz rezultata Sokolić imati za dva dana na gostovanju Velsu. Mislim da smo igrali s jednom odličnom reprezentacijom koja je u biti dominirala utakmicu. Mi smo imali tu naše prilike kroz neku polu kontru, čak je ne dvije izvanredne šanse, možda smo bolje reagirali, možda se moglo i povesti. Jel? Mi smo izgubili tri utakmice i to je bilo teška situacija za nas, sigurno da nešto više napravimo u grupi.
Tačno 5 mjeseci nakon debakla od Italije u baražu za svjetsko prvenstvo i ostavke Vlada Šole, muška rukometna selekcija Crne Gore dobila je novog selektora. Klub u Lavova preuzima igračka legenda Francuske Didier Dinard. On je 10. selektor našeg nacionalnog tima nakon obnove nezavisnosti. Debi na klupi Lavova Dinard će imati 6. novembra protiv Finske u Podgorici na startu kvalifikacija za prvenstvo Evrope 2026. godine. Našice budućnosti ugostit će sutra u Moreči ekipu Ludvigsburga u 5. kolu Lige šampiona. Podgoričanke su u usponu forme i duel protiv njemačkog predstavnika idealna je prilika da se upiše prvi trijumf u elitnom takmičenju. Nakon izvanredne partije protiv Đera, višestrukog prvaka Evrope i osvojenog prvog boda u Ligi šampiona, rukometašice budućnosti imaju lijepu priliku da u okviru 5. kola zabilježe prvu pobjedu u grupi B. Izabranice Bojane Popović u dvorani Morača ugostit će njemački Ludvigsburg, prošlosezonskog finalistu elitnog takmičenja, koji nakon 4 runde ima samo 1 pobjedu i 3 poraza. Vidi se da još uvek i one traže sebe, što je, eto, da kažem, jedna od prednosti s naše strane, da možemo eto, da im možda poremetimo tu neku igru i da, kao i protiv Đera, dovedemo ih u situaciju da razmišljaju oni o nama i da onako budu u nekim situacijama i malo izgubljene na terenu. Tako da je nama uvijek cilj da te ekipe poremetimo i da probamo da tražimo neke njihove minuse i da to ukažnjavamo i da probamo da dođemo do dobrog rezultata. Podgorički klub je još u 3. kolu sa Odenzeom najavio da bi mogao do dobrih rezultata u elitnom takmičenju. Prošlu utakmicu smo to dosta dobro izvukli, sada želimo da ostanemo na tom nivou. Mnogo je bitno da se one ostanu na zemlji i da, kao što i jesu, naravno, niko od njih ne misli da je nešto uradio veliko sa tim jednim bodom, ali se osjeća dobra energija, osjeća se to da one posle takvih utakmica sigurno više veruju u neke stvari koje se rade, a i u same sebe, znači ta samopouzdanje raste kad se odigra dobra utakmica. Nedjeljni duel u sportskom centru Morača počeće u 14 sati. Ulaz je besplatan. Košarkaši SC Derbija poraženi su od Partizana 80-60 u utakmici 4. kola ABA lige. Duel u Morači nije donio rezultatsku neizvjesnost, iako su studenti zaprijetili u finišu 3. četvrtine. Partizan je ostao na pobjedničkom kolosijeku u regionalnom takmičenju, a najefikasniji u trijumfu bio je Kalik Jones sa 19 poena. Kod SC Derbija istakao se Emir Hadžibegović sa 13. Tim Petra Mijovića ima polovičan učinak nakon 4 runde. Miniserija od 3 uzastopna gostovanja Budućnost voli zatvorit će duelom sa Zadrom u dvorani Krešimir Ćosić. Puleni Andreja Žakelja su u odličnom ritmu pošto su Slavljem u Laktašima prije 7 dana održali perfektan niz u ABA ligi, a onda protiv Trenta stigli do prvijenca u Evrokupu. Budućnost u regionalnom takmičenju ima maksimalan skor poslije 3 meča, dok je Zadar na učinku 1-2. Okršaj u Dalmaciji počeće u 20 sati. Sigurno će oni da odigraju dobru utakmicu poslije poraza protiv Derbija, tako ja očekujem njihovu reakciju. Uvijek je teško tu da se igra sa protiv njih i publike, tako da svakako težak meč gdje moramo da smo energetski dobri, kontrolišemo skok i normalno da možemo da produžimo ovaj niz. Novak Đoković i Jannik Sinner borit će se za trofej na Mastersu u Šangaju. Rekorder po broju Grand Slam titula i po mnogima najbolji igrač svih vremena, u polufinalu savladao je Taylora Fritza 6-4-7-6. Bio je to Đokovićev 10. trijumf u isto toliko međusobnih duela sa Fritzom. Sinner se finala domogao pobjedom nad Čehom Tomašom Mahačem 6-4-7-5. Okršaj za titulu zakazan je za sutra od 10:30. U nedjelju oblačno sa kišom bit će u sjevernim i centralnim predjelima Evrope. Snijeg se očekuje na sjeveru Skandinavije i u tim predjelima bit će najhladnije. U ostalim predjelima kontinenta sunčano, na jugu Grčke i istoku Mediterana i veoma toplo. Na Balkanskom poluostrvu pretežno sunčano i mjestimično umjereno oblačno. U našoj zemlji u nedjelju smjena sunčanih i oblačnih intervala. Duvaće umjeren sjeverni vjetar.
jutarnja temperatura do 14 stepeni, maksimalna dnevna do 22 stepena. U glavnom gradu sunčano sa povremenim naoblačenjem, temperatura do 20 stepeni. Pratili ste žurnal. Ostanite uz Prvu televiziju. Želimo vam ugodan ostatak večeri.